آمنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار آمنا بالله وصدق الله العظيم الفاتحة. From now you share all the truth, watch and support each other. Together worshiping Allah, seeking His pleasure. Seeking that He will fill your life with happiness and blessings. Spread your kids to make your home. Live with laughter, let's raise our hands and make it glad. Like the prophet taught us, and with one voice, let's all sing, sing, sing. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا وزاغوا الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الظالمين. Poštovani džematije, drage majke i sestre, assalamu alaikum i akšan haljava. Sve hvale i zahvale pripadaju samo Allahu, gospodaru svih svjetova. Mi od njega pozivamo mir, spokoj i spas za njegovog našeg miljenika, poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Hvala svima što ste se poučili da noćas dođete i upoznate se sa planom, programom i radom naše islamske zajednice. Moja lična želja je da svi noćas izađemo odavde zadovoljni, puni nade u bolju, jaču i svjetliju budućnost naše islamske zajednice i čvrsto uvjerenje u jačanju naše bošnjačke svijesti. Večeras ćemo nastojati da vas upoznamo sa planom i programom islamske zajednice. Koracima koji su već preduzeti kao i prednacrtom o namjeni, kapacitetu i funkcionalnosti našeg prelijepog centra koji će inšallah uskoro biti na usluzi svim članovima islamske zajednice Klabu Sine iz Njujorka. Na kraju, od velikog značaja, bit će nam i to koliko imate neki savjest, neki konstruktivni prijedlog, kritiku ili žalbu, da napišete na parče papira i prenesete ovdje za našim stolom. Alhamdulillah, we're all here today in this beautiful mosque, in the house of Allah subhanahu wa ta'ala, which means we are all the guests of Allah subhanahu wa ta'ala. And any guests should be treated with the utmost respect, especially the guests of Allah subhanahu wa ta'ala. So inshallah, this is the way we'll be treating each other, not only here in the mosque, but outside. It is by the will of Allah subhanahu wa ta'ala that I am here to discuss our youth and the future plans that we have to better our community through our youth.
So the first one, education, we'll get that done through a mentorship and a youth development program where we will have our older youth teach, connect with, and mentor our younger youth. And they will teach them 5 keys. 5 keys that will not only get them so far in school, but that will make them thrive in life. And the first key is to build their character. Character will be teaching them how to develop their personality through the morals taught to us by Islam. The second key is competence. Competence means the ability to do the best you can in anything you do, whether it is school, whether it is work, whether it is sports. And at the same time, the third key will build their confidence. Confidence, where they will see, well, they'll have a vision, well, they'll have a dream, and they know they have the ability to achieve that dream just by taking some action and having faith in Allah subhanahu wa ta'ala. The fourth key is connection. We'll teach the younger youth the importance of developing positive relationships with their parents, with their brothers, with their siblings, with their families, with friends. Friends that will help you reach your potential. And the fifth key is caring. We'll teach the little kids, the young kids who are our future, how to care for the less fortunate, how to think about them, and take moral actions to benefit them, to help them. And with all of these 5 keys, they will automatically learn the 6th one, which is contribution. Contribution to the community, contribution to the society. They will automatically learn how to help better our community, strengthen this community. The second point, the second category of our plan is community service work. We had put together an Eid party for the youth. We felt that it was important for us to help our children form a connection with Islam and with Eid. During the Eid party, we had funny games and food and gifts for that. In addition to this, in July, we started having women's night in the masjid. This is a night where women bring you a dish, enjoy food with each other, enjoy each other's company, and learn a little bit more about Islam. So again, brothers, if you have wives, please bring them. The event starts at 7 o'clock Thursday nights, and if you have children under the age of 12, they are welcome as well. Children over the age of 12 should come Friday night to the youth night, which I believe Brother Muhammad already spoke to you about. Zadnji Bajram mi smo usvojili za našu omladinu. Mi smo osjetili važnost da našoj djeci dodatnemo konekciju sa Bajramom. Za vrijeme Bajramske omladinske skupa imali smo mnogo zadovoljstva, igrica, hrane i bajramske poklone našoj omladini. Omladina je bila vrlo zadovoljna sa time. Isto tako, u juli smo napravili žensku noć ovdje u našoj džamiji. Svaka žena donose ponešto iz svoje kuće, malo hrane, tu se sastavno malo pričamo i onda naš brat Efendija Spako Omerević predaje čas Kurana, malo se naučimo o islamu, želimo da svi braća dole da kaže svoje žene i suprugi, sestri i tako da nam se pridruže. To je svake noći u četvrtak u 7 sati, svakog četvrtka u 7 sati. Ako imate djecu od 12 godina pa mlađa mogu doći, a 12 godina stariji petak već imamo. Very much, oh Allah, I love you so much, oh Allah. You're the richest, you're the greatest, you're the generous, oh Allah. You're the lover, you're the beloved, you're the one, oh Allah.
gospodaru svih svjetova, neka su mir i spas na njegovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nakon što smo izabrani, stvar koja nam se prirodno nametnula kao prva jeste statut islamske zajednice, kojeg su odbornici dužni da se pridržavaju, na osnovu kojeg treba da se ophode i od kojeg ne smiju da odstupaju. Prema tome, prva stvar kada se radi o planu i programu bila je detaljno proučavanje statuta islamske zajednice i nakon toga strogo postupanje prema njemu. Analizom kasnije se došlo do zaključka da se statutu islamske zajednice kroz dugi niz godina slabo pridavala pažnja, pa otuda i raznorazni problemi u zajednici. Statut koji posjedujemo je i zvaničan statut naše zajednice, a u prilog tome je i to što su tužioci zajedno uz tužbu upravo taj statut predali Vrhovnom sudu u Njujorku. U članu 47 statuta stoji: tumačenje ovog statuta daje odbor islamske zajednice. Ovaj član statuta je također bio dodatni razlog zašto su odbornici u početku posvetili dosta vremena studiranju i razumijevanju statuta. U članu 9 statuta islamske zajednice kaže se: najviši organ upravljanja i odlučivanja je Skupština džemata, a njen operativni organ je odbor islamske zajednice u kojeg članovi predlažu svoje kandidate. I u članu 16 stoji: odbor islamske zajednice predlaže, donosi odluke, upoznaje Skupštinu džemata o svim vitalnim pitanjima u interesu džemata i islamske zajednice, te prati sve radnje za izvršavanje i neizvršavanje vezane oko islamske zajednice i džemata. Dakle, u oba ova člana jasno se opisuje uloga odbora islamske zajednice i odbor je na osnovu toga bio primoran da preduzme potrebne mjere kako bi se osiguralo potpuno poštovanje statuta i spriječilo svako odstupanje od njega. Prema statutu islamske zajednice, pečat islamske zajednice pripada predsjedniku odbora, kao što se kaže u članu 19 pod brojem 3. Predsjednik odbora islamske zajednice odgovoran je za pečat i isti može povjeriti licu koje on smatra da ga neće zloupotrijebiti, jer za svaku zloupotrebu pečata predsjednik odbora islamske zajednice odgovara Skupštini i odboru islamske zajednice, a po težini zloupotrebe i državnim organima Njujorka. Odbor je na osnovu ovog člana iskoristio svoje pravo i povratio pečat, iako neki smatraju da pečat islamske zajednice pripada Asu Delimnu, a nije poznato na osnovu kojih razloga. Prema članu 19 pod brojima 6 i 7 kaže se: predsjednik odbora islamske zajednice vrši uvid u svu finansijsku dokumentaciju odbora islamske zajednice i daje uputstva blagajniku i zamjeniku blagajnika o ažurnom vođenju finansijske dokumentacije odbora islamske zajednice. Član 26 kaže: blagajnik i njegov zamjenik u islamskoj zajednici su dužni, kao što je predviđeno ovim statutom, svakih 3 mjeseca informisati odbor islamske zajednice i Skupštinu džemata oko finansijskog poslovanja, kao što je članarina i ostali prateći prihodi i rashodi koji su potrebni i vezani za islamsku zajednicu. Član 28 kaže: nalog za isplatu preko već određene visine potpisuje predsjednik odbora islamske zajednice do visine od $1000, a za iznos iznad tog iznosa potrebna je odluka odbora islamske zajednice. Član 29 kaže: na nalog za trošenje sredstava islamske zajednice mora da bude potpis predsjednika odbora islamske zajednice i blagajnika odbora islamske zajednice, najmanje 2 osobe ovlašćene za potpisivanje. Iskustvo svih odbornika do sad je pokazalo da sve ovo nije bilo moguće zato što je jedini opunomoćeni na bankovnom računu bio Aso Delimnu i ponovo nije poznato na osnovu kojih pravila. Nije poznato na osnovu čega je Aso Delimnu bio obavezan da vrši isplatu naloga, da čekove drži kod sebe i da je njihov potpisnik, da obavlja sve transakcije islamske zajednice, a da članovi zajednice nemaju uvid u to, kao što se u statutu traži da to treba da bude najmanje svake 3 mjeseca. Iako prema statutu dužnost za sve ove stvari pada na predsjednika odbora i blagajnika odbora islamske zajednice koji se biraju svake 2 godine. Odbor islamske zajednice, da bi ispoštovao statut islamske zajednice, s punim pravom preuzeo bankovni račun
i opunomoćio 3 odbornika sa određenim pravilima koja su data statutom kako bi odbor bio u mogućnosti obavljati funkcije koje statut nalaže. Kada je brava kancelarija Alipašine džamije u pitanju, dosadašnja praksa svih odbora, a i odgovornost koju odbor ima prema članovima, iziskivala je smjenu radi zaduženja. Naime, odbor je bio prinuđen da promijeni bravu kancelarije i nakon toga ponovo zaduži svoje službenike radi njihove odgovornosti prema odboru. Službenici koji su htjeli i koji su sarađivali zaduženi su ključem, a oni koji nisu htjeli niti imaju namjeru da sarađuju nisu dobili ključ. Dalje, iz statuta Islamske zajednice da se zaključiti da je rad odbornika timski rad, jer način biranja odbornika ukazuje na to. Dakle, članovi zajednice predlažu kandidate i oni sa najviše glasova ulaze u odbor da bi kasnije oni među sobom odredili funkcije koje će obavljati. To ukazuje da, na primjer, predsjednik, potpredsjednik ili bilo ko nema veća prava neke privilegije, već da svi odbornici imaju ista prava, isto pravo glasa i da su odluke isključivo većinskim glasanjem. Na veto se ima pravo samo u slučaju kršenja vjerskih postulata. Dakle, uopšte nisu bitni pojedinci, bitna je većina u odboru i bitan je odbor kao tim. Odbor je sebi odredio za zadatak da i u buduće sve usklađuje u odnosu sa statutom Islamske zajednice Plavog u Sinju Njurku i ovom prilikom apeluje na sve članove da imaju po jedan primjerak statuta za sebe kako bi im stvari bile jasnije. A ako Bog da, radi se na tome, statut ćete moći da nađete i na našoj internet stranici www.alipašinadžamija.ny.org. Ovo je dakle ta prva stvar u našem planu i programu koja je najvažnija i koja daje smjernice za sve ostale stvari koje će uslijediti. Druga stvar na koju se odbor obavezao jeste da će raditi na razvijanju vjerske svijesti kod svih uzrasta, a naročito kod mlađih. Ovome je potreban jako ozbiljan prilaz s obzirom da je ovo glavni cilj Islamske zajednice. Nije svrha džamije funeral ili ti dženaze i hajtari kako to neki smjelo iznose na javnim medijima, već je primarni cilj i svrha Islamske zajednice džamije očuvanje vjere i tradicije, razvijanje vjerske svijesti i približavanje vjere onima kod kojih nije prisutna. Već se radi na pripremi programa za polaznike mekteba, kao i na određenim vjerskim kursevima za ostale uzraste. Radi se na afirmaciji žena i omladine i na njihovom uključivanju u radu i djelovanju u Islamskoj zajednici. Također se radi i na angažovanju potrebnog kadra za pojedine aktivnosti koje to iziskuju. Isto tako ulaže se napor da se postignu što bolji uslovi kako bi sve ove aktivnosti imale nesmetan tok. Treća stvar u programu odbora Islamske zajednice također ključna jeste i zalaganje na što boljoj informisanosti članova Islamske zajednice o svim zbivanjima i dešavanjima kao i o važnim odlukama odbora Islamske zajednice. Koraci koji su već učinjeni u tom smjeru su telefonska obavještenja, internet stranica i naravno tribine kao što je ova večeras. Telefonska obavještenja su od velikog značaja i hvala Allahu stvoreni su uslovi za unošenje što većeg broja članova u datoteku, što znači da će svi članovi Islamske zajednice, ma gdje bili, a pritom imali telefone kod sebe, biti u prilici da pravovremeno budu obavješteni o najaktualnijim zbivanjima u zajednici. Odbor Islamske zajednice je u saradnju donatora koji je želio da ostane anoniman, omogućio i stavljanje u pogon internet stranice i ovo je po prvi put da odbor Islamske zajednice ima svoje javno glasilo preko kojeg će naravno članovi moći bliže da se upoznaju sa svim projektima i budućim aktivnostima Islamske zajednice. Također, ove tribine koje će odbor nastojati da organizuje kako bi bio u što užoj saradnji sa članovima Islamske zajednice, gdje će biti u prilici da dobije savjete, prijedloge, kritike od strane članova, predstavlja jedan značajan vid komunikacije za odbor Islamske zajednice i njene članove. Četvrta stvar na kojoj će odbor raditi uz Božju pomoć jeste transparentnost i potpuna otvorenost kada su u pitanju projekti, odluke, izvještaje i sve ostale stvari na kojima će odbor raditi radi pružanja što boljih usluga članovima Islamske zajednice. Kada je peta stvar u pitanju, odbor će se truditi na obilježavanju važnih vjerskih datuma
i na organizovanju prigodnih skupova u povodu istih. Odbor je već preduzeo neke korake po ovom pitanju i organizovao mevljud u povodu rođenja našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a ujedno uradio dizajn, štampanje i omogućio svim članovima na raspolaganje po jedan primjerak kalendara sa svim važnim vjerskim, nacionalnim i državnim datumima. Kao šestu stvar, odbor ima za zadatak održavanje i čuvanje svih objekata islamske zajednice. Kada su opravke i čistoće u pitanju, odbor će se truditi da sve to bude pravovremeno podmireno. Također, vodit će se računa o potrošnji i gledat će se da se svi troškovi svih objekata po mogućnosti svedu na minimum. Selam alejkum. Braće i sestre, assalamu alaikum. Prije 3 mjeseca preuzeli smo bankovni akont islamske zajednice. Nismo napravili nikakav prepad ili napravili prekršaj, legalno smo se registrovali kod banke. Kako naš statut nalaže da svaki odbor bira predsjednika, sekretara i blagajnika. Nismo promijenili akont, nismo podigli novac, nego naprotiv, odlično napredujemo. Za ova 3 mjeseca smo u plusu 45.000. Učlanjuju se novi članovi koji su, imamo oko 15 novih članova koji su tek sad učlanili, članovi koji su prestali plaćati članarine, ponovno su se aktivirali. Trenutno imamo 755 redovnih članova, više od 1600 povremenih. Znači, napredujemo dobro, radimo dobro, ja se svima zahvaljujem. Evo, brat Hasan Popović mi je donirao $250 donacije. Nismo večeras ovdje da prikupljamo novac, ali ako neko želi, nećemo roditi. Selam alejkum i sve najbolje vam želim. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allahu dželešanu. Prvo, što nas je učinio muslimanima. Hvala mu na svim blagodatima. Naša prva pozitivna stvar je bila Alipašina džamija. Ti ljudi koji su udarili temelje te džamije, Allah dželešanu džennetom će nagraditi. To je prva, najvažnija stepenica. Centar je pri kraju završetka. Mi smo obećali, oburkat nećemo, i prošli odbor je radio dan-noć, svi odbornici. Munara, jedna lijepa, fali da ove kupole što smo pravili još malo ukrasi. Dogovorili smo se da napravimo landscaping, da bude ruže ispred džamije. Ovaj centar nekome smeta. Nemojte ovo da vam neko zabudu kaže imaju džamijski ljudi problem. Džamijski ljudi nemaju problem. Mi svaku džumu klanjamo, niko nikome potamo se ne kaže. Imaju problem ljudi. I to su javno rekli. Živi bit nećemo što nećemo odvojiti plav i kusik. Ne trebaju nam Sandžaklije, ne trebaju nam Bošnjaci, mi ćemo posebno. Ovaj odbor, ovdje što vidite, pokušao je da pravi neki mir sa tom opozicijom, ali oni su rekli, jes, hoćemo da podijelimo bank account, da se podijelimo. Mi na to nećemo da prestanemo pod nikakvu cijenu. Islam nema dijelenja ni na države, niti na gradove. To su ljudi koji imaju granice u svojim mozgovima. Mi na to da pristanemo nećemo. Skupili su se neki ljudi tamo i napravili neki privremeni odbor i digli laž da ćemo mi da prodajemo Alipašinu džamiju. To je čista laž. O tome niko nikad govorio i odluke donosio nije. Ko ide u džamiju, inša Allah, zalutat neće. Ljudi
čija su djeca vezana za džamijom, bilo kojom džamijom, neće otići pa da rečemo kamo sreće da u Ameriku došli nismo, nego da nam djeca završe najbolje škole, da ovaj centar otvori školu i ako Bog da inšala samo naprijed. Evo ga ovdje, temporary certificate of occupancy, ko će da ga vidi, za 3 mjeseca, 4 izlazi, do tada ćemo dobiti permanent CO. Dobili smo papirologiju za ovaj centar u New York sa svim pratećim stvarima koji trebaju jednoj zajednici. I funeral home, i gym, i sport, i kulturu, i restoran, i kuhinu, i sve. Idemo naprijed u ime Allaha i ne smijemo da rečemo i ovaj centar da je završetak za naš narod. Iz ovoga centra da Lipašina džamija, Monteselo i ovaj centar za 5 godina nađe nešto još više u ime Allaha. Assalamu alaikum. Poštovana braćo i cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pozvali smo vas da se posavjetujemo s vama, jer više nismo samo jedan mali džemat, nego je praktično ovo kompleks kakvog nema u čitavom New Yorku. Kompleks u kojem praktično ima mogućnosti i potencijala beskrajna. Mi želimo da svaka 3 mjeseca vas pozovemo i da ovako bratski na licu mjesta iznesemo našu viziju, problematiku i vaše sugestije. Ja sam pokušao da napravim šemu kako to mi trebamo da se organizujemo u ovom našem centru. Pa ova prva šema govori, znači da bismo znali ko kosi, a ko vodu nosi, da ne bismo imali problema, da je svako odgovoran svakome, da ne bismo naišli na situaciju i problematiku, da znamo tačno šta se, u koje vrijeme, u koliko sati i koji dan šta odvija u našem centru. Znači, ova šema pokazuje na kojoj sam poradio, znači odbor islamske zajednice je operativni organ koji će za svake aktivnosti iz svog sastava dati glavni koordinacioni tim od 4 do 5 ljudi koji će onda pokušati razraditi ovaj plan o kojem sam vam čitao. Razraditi znači sve sekcije. Prva kolumna, znači ovaj koordinacioni tim od 4-5 ljudi, oni će napraviti ove koordinacije koje kaže, znači, youth male koordinator za omladinu, adult male koordinator, adult female koordinator i youth female koordinator. Te 4 osobe će biti zadužene za sve kao glavni koordinatori za sve ove aktivnosti, a onda svaka ta sekcija, razina pređe sine na drugi, svaka ta sekcija imaće, znači, tog glavnog koordinatora, recimo koordinator, evo sad imate u sljedeću šemu, odbor islamske zajednice, znači glavni kao odgovoran skupštini, a onda on formira glavne ove sekcije za vitalni značaj naše zajednice koji stvara, znači, tih 4-5 ljudi koji će i džematija, uključujući i naše sestre i majke, za stvaranje tih potencijala za sekcije. Ovdje sam naveo, recimo, sekcija i koordinacija za davu, medije, džematsku saradnju, međudžematsku saradnju i međureligijski dijalog. Ovo je vrlo važno, posebno sada u ovom periodu i vremenu gdje je islamofobija veliko uzela zamah, tako da mi moramo predstaviti našim komšijama o kome se radi to, ko je došao u njihovom komšiju, i mi smo već jedan takav sastanak sa svim okolnim vjerskim institucijama imali ovdje u našem centru i sa policijom
i predstavnicima policije grada New Yorka i ovog područja ovdje. Sljedeće, recimo, otprilike se to ponavlja, uglavnom svaki ko bude želeo da se uključi od vas u sekciju, recimo sport. Sport može da uključuje, znači, sakar, bejsbol, flagbol, volejbol, tenis i bilo koje druge sportske sekcije, znači ta judo, karate, znači sve to, da vam ne gubim vrijeme. Kogod ima afiniteta za nešto, neka nam se javi i neka kaže da bi želeo da vodi određenu sekciju, taj bi bio onda glavni koordinator za judo. Ali on će imati čovjeka koji je određen za sport i kojega mi odredimo u odboru islamske zajednice. Svi oni će koordinirati tako da svi znamo kad ko ima termin i da se zna ko je kome odgovoran, da ne dođe do svađe i ne znam se šta, znamo tačno ko nam dolazi, ko izlazi. Ne želimo da, ne daj Bože, da budemo ni kruti, ali moramo isto voditi računa i sačuvati ovaj centar, da on funkcioniše kao jedna značajna kulturno-vjerska institucija koja je izdignuta na jednom većem organizacionalnom nivou. Eto, toliko o sada, znači sve ove omladinske sekcije i časove, znači za Kuran, časovi za generalno islamsko obrazovanje, čas hadisa, čas fika, čas arapskog jezika, o čemu će se pobrinuti naš hafiz, čas bosanskog jezika, bošnjačka istorija, čas engleskog jezika. Onda pokušat ćemo isto da angažujemo ljude od profesije, znači profesore sa univerziteta koji su se već nudili. Da bismo pomogli našoj djeci, treba da im obezbedimo stručno lice koje će im pomoći sada možda na volonterskoj bazi, pa na kraju krajeva i da roditelji plate, jer je to kratak jedan kurs koji će dati mogućnost da to dijete umjesto manje ocene dobije matematiku koja je vrlo bitna na tom testu, recimo 95 i više, tako da se njegova vrata za upis na tim koleđima otvaraju na više fakulteta. Želimo i hoćemo, ali tražimo i od vas. Sve je ovo papir i sve je fino, ali ako se vi, draga braćo i drage sestre, ne angažujete i zainteresujete da uključite sebe i svoju porodicu, mi možemo ovdje da uživamo nas nekoliko porodica, ali to nije to. Naš je cilj da svu djecu sa ulice dovedemo ovdje i da ne idu po diskotekama, nego da dođu ovdje jer ćemo im pružiti sve mogućnosti. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovani džematne, esselamu alaikum. Sva slava i zahvala pripada Allahu dželešanu, neka su salavati i salami na posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Prije svega želim da se zahvalim svima vama što ste došli večeras u ovako velikom broju, a i vama koji ste mi pružili priliku i poverenje da po drugi put za redom budem u odboru islamske zajednice. Počašćen sam time. I nadam se da ću uz Allahovu pomoć, a i pomoć odbora, a i vašu pomoć opravdati vaše poverenje i amanet koji ste mi povjerili. Čini mi veliku čast i privilegiju to što sa ove govornice mogu pozvati našu omladinu da dođu u centar, zajedno sa nama osnujemo sportsku sekciju. Cilj sviju nas jeste da omogućimo svim džematlijama da se bave sportom. Da sport ne bude privilegija, već da bude dostupan svim džematlijama naše islamske zajednice. I upravo tako nešto nam omogućava ovaj objekat, naš centar. Želim da se zahvalim svim prošlim odbornicima koji su istrajali u izgradnji ovako prelijepog objekta, a i svim džematlijama i donatorima koji su izdvojili donacije za ovakav višemilionerski projekat. Pozivam sve Plavogusinjane, Sandžaklije, Bosance i ostale džematlije, mlade i stare, također i naše sestre. Naša islamska zajednica ima projekte u visini od 6 do 7 miliona dolara.
Zato želim od svih vas da se uključite i date vaš doprinos, da naša islamska zajednica podignemo na nivou kako to našem narodu i dolikuje. Mi smo talentovan narod, zaslužujemo da iz ovog centra u periodu od 4 do 6 godina izađe mnogo fudbalera, košarkašica, košarkaša, rukometaša, stonotenisera, boksera, karatista i mnogi drugi. Navešću jedan primjer. Subotom i nedeljom imat ćemo vjeronauku u centru. Napravit ćemo ligu u malom fudbalu, košarci, stolom tenisu i tako dalje, gdje ćemo napraviti 20 timova, uključujući to kao fizičko vaspitanje. Isto tako želim da kažem da ljudi koji budu izabrani u timu, napravit ćemo ligu za odrasle u malom fudbalu, koji će trajati tokom čitave godine. Isto tako imat ćemo bajramske turnire, isto to se podrazumijeva za sve ostale sportove. Šahovsku ligu, što znam, stonotenisku ligu. Znači, šahovska liga će biti, ljudi će doći u centru, odigrat će jednu partiju šaha, zapisat će svoj rezultat, otići će i mi ćemo to arhivirati i reprezentovati na našim stranicama. Sportska sekcija imat će grupu od 10 ili više ljudi, mlađih ljudi. Ovoj grupi ćemo uključiti i naše sestre kako bi svi bili ravnopravno zastupljeni. Od vas želimo podršku, razumijevanje da svaki početak iziskuje dosta vremena, da se s riječi sprovede na djelo. Isto tako želim da ne obvijestim da će svaka sportska aktivnost u našem centru biti popraćena na našoj website stranici, Facebook stranici, isto tako bit će na videoklifovima na YouTube. Bićemo transparentni, aktivni koliko nam vrijeme, a i druge aktivnosti u centru budu dozvoljavale. Zato od svih vas tražimo da dovedete vašu djecu u centar i spasimo iskušenja koji nas na svakom koraku vrede, nas i naše potomke. Očuvajmo jedinstvo islamske zajednice, povedimo našu djecu stazama uspjeha, da čuvajmo našu vjeru, kulturu i sve ono čime su se naši preci ponosili. Sa ovim završavam. Želim vam srdačne dobrodošli u prostorijama novog Bošnjačkog islamskog centra. Pošto je ovo otvorena tribina, mislim da neko možda ima neka pitanja, savjete ili čak možda pohvale. Kogo ima tako nešto, budemo ovdje pa ćemo dati mikrofon da bi ga svako čuo. Možete se javiti. Nama ne trebaju tužbe, niti kao optuženja da drugi vuci nas rastrmaju i uzimaju iz jednoga džepa, uzimaju iz jednoga tora. Zašto? To nama ni najmanje ne treba. Drago mi je što smo se uračunali konačno da ovo je islamska zajednica svih muslimana, znači tu ima i Albanaca, braća i drugi možda imamo i Kineza, imamo i Pakistanaca, imamo širom svijeta. Dobrodošli koji god želi da bude član ove zajednice, welcome, dobrodošao. A plavogusinskim familijama se naređuje pod amane da treba da budu se zasramili i ovu vijest ne potide svima koji se ne odazovu za redovnog člana i redovnog članarinu. Zašto da čeka da mu neko umre pa ide da plati sve te dažbine koje nije plaćao posljednjih 20 godina ili 30 godina? Jer mu je bila ljudska svijest. $150 godišnje ne može da uštrbi da bi sebe upisao iz dva razloga. Jedan, udruživosti se svojoj islamskoj zajednici, što treba i drugi razlog, da se znamo jednom za uvijek da kažemo ima nas 15.000, 20.000, 30.000, falimo se u novinama tuđim kako nas ima samo Plavogusinja na 35.000. Ako bi još nešto dvije upisali, pa nas ima i 50.000. A gdje su? Ja neko prije čovjek ima samo 700 članove i to su temporari, nisu stalni. To ne vredi. Prema tome odavde poruka ide svim što se tiče Plavogusinjanina. On stvarno treba da se zasrami, a da nije član.
A svi drugi braća muslimani iz čitavog Sandžaka, Kosova, Albanije, koji žele biti naši članovi, dobrodošli. I neka ste zdravo da Boga, želim sve najbolje. Assalamu alaikum, braći i sestri. Izuzetan je čas da ću večeras, evo, posle dužeg vremena, u stvari posle godinu dana, kad sam zadnji puta bio ovdje, gdje je ovaj centar bio u izgradnji, večeras skupa sa vama vidimo jednu novu sliku ovoga centra. Želim da se zahvalim novim članovima ovog odbora, koji po mojem mišljenju i što ja mogu da vidim, bitno se razlikuju u dosta stvari. U jedne stvari se razlikuju što vidim da u ovom odboru obuhvaćeni su praktički svi dijelovi naših sa bivšeg i dostojanskih prostora, ne nabrajam redom. Drugo, što mi je izuzetno čast što mogu vidjeti i starog odbora, da su tu ljudi koji su ostali do završetka ovoga centra. Želim napomenuti, ja vjerujem da mi neće vrijeme skraćivati organizator, vama želim da zahvalim što ste svi večeras došli, ne da podržimo ni odbor, ni pojedince, niti simpatizere, nego da podržimo projekat koji je stvarno za divljenje. Tu nema šta da se priča i to je suvišno priča. Ovaj odbor nema šta da podnosi račune, nema šta da pokazuje ovdje šta je urađeno, ovdje se sve vidi, jedino oko ne vidi ništa. A svi oni koji trenutno bojkotuju ili neće da dođu, a nažalost oni koji su se uhvatili da sude svoju braću, bez razlike koliko i da su pravi, to je najniže što su mogli da urade. Ja im odavde javno poručujem, ovo se snima. Znači sa bratom, to je najniže što možeš uraditi da sudiš brata. A ja to, ovo ne može niko donese, ovo ne može niko da privatizuje. Ovo ne može niko od nas donese u jednom Evropu, ovo će ostati nekom. A mi treba se bavimo za to. Ljudi, zapamtite, hoću ponoviti sada, da ne bi poradio još jedan. Ovo što su ljudi uradili, ja sam ovdje iz Igi dolazio, ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće. Ajde neka nekom pokaže šta je urađeno. Ajde neka druga zajednica. I Arapi i svi ostali. Ajde nekom kažu šta su oni uradili, a šta su uradili naši čaka ljudi. Ovo je nevjerovatno. I kad se ovo nalazi man, onda mi svi imamo man. Svi imamo man i nikada mi nećemo na svu granu doći kad mi tako radimo. Vjerujte mi. I što da vam kažem, naša zajednica ovdje i mi mora da shvatimo da od Ali Pašne je počelo sve. Svi ostali džemati su tu stvoreni. Da, Ali Pašna džamija je sve iznedrila ovdje, svi su mi pomogli. I sada mi sa strane povodom koji nismo blagoslujeni treba da pružimo ruku ovom ljudima, ali iskreno da im pružimo ruke. A ne da u nesreći da i mi propagandu šaljemo koje kako da ovo nije ko treba, da ovdje ne treba ići, da ovo da. To nije ljudski, ni muslimanski, niti ljudski. Nego hajmo te da počnemo se, to nije kom priču. Ne sam pričom da lažemo, ovo je priča istinita, jer ovaj centar, ovi ljudi su stvorili nešto. Jer ovi su ljudi zaslužili, svi koji smo došli iz Bosne i Sandžaka i svi dijelova kad smo došli, oni su nam prihvatili, pomagali su nam blagoslujeni. Pa ajmo te da se na nesreću, na ove podele koji neko traži, da se ne radujemo, nego da pomognemo braća, da budemo zajedno. Da još jedan pokušamo napraviti jedan tim od najstarijih Polupčinjana i ostali, da se zamoli i ti koji su iskoračili, da se cima popriča, da ih se dovede vama oko oča. Ko neće, da do njih. Ja vam se vam i hvala lijepo na vremenu. Kako da vratimo povjerenje pojedinaca koji možda nisu upućeni, možda neće ni da budu upućeni u sve ovo. Šta da radimo među ljudskim odnosima, kako da se ujedinimo, kako da vjerujemo jedni drugima i kako da prestane to prozivanje i nazivanje po svim linijama. Mi smo svejedno jedan narod, jedan te isti narod i nećemo da se dijelimo ni po čemu. Niti možemo da podijelimo ovo što se ne može dijeliti. Znači mi moramo ostati zajedno, ako smo zajednica moramo biti svi zajedno. I mislim da je jedan najveći zadatak za ovaj odbor iz odbora u budućnosti da tu zajednicu i to zajedništvo drže zajedno. Bez zajednice nismo zajednica. I ako ne vjerujemo jedni drugima,
Ako nemamo povjerenje jedni u druge, ne možemo da idemo ni naprijed, ni nazad, ni nigdje. Zajedno smo sve, pojedinačno smo ništa. I ja mislim da je glavni zadatak svih nas da radimo na tome da ostanemo zajedno. Hvala svima. Salam alejkum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, assalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Vakufu nema podjele od kako je Muhammed alejselam osnovao islamsku zajednicu. Vakuf se do sudnjega dana ne dijeli. To je Allahovo i to Allahu pripada. Mi hoćemo od odbora, uzeli smo amanet i oni moraju da budu blagi prema svome džematu kao što je majka blaga za dijete prvih 40 dana. Ona ga čuva, dok otvori oči, to je sad, ona ga čuva cijelog života, ali 40 dana su važne i naši odbornici su važni onaj mandat dok obavljaju. I mi se nadamo koliko ćemo mi biti u džamiji, toliko će odbor napredovati. I mi moramo da idemo ako Bog da išala napred i to bi bilo to za večeras. Molim uzvišenog Allaha da se smiluje s njima nama, da nam na prvo mjesto vide amanet, Zlatnik, Sinje, Sandžak, Bosna i sve ostalo. Od kako je stvorio čovječanstvo, usadio je u čovjeka dobro. I čovjek po prirodi treba da bude dobar i dobročinitelj. Inšallah, svaki onaj koji je večeras došao ovdje da podrži ovaj večerašnji skup je čovjek koji se brine za našu zajednicu. Islamski učenjaci su okarakterisali dobro u 3 etape, odnosno 3 stepena. Prvo dobročinstvo ili dobro jeste kada je čovjek dobar prema samom sebi, jer smo najpreći sami na sebi. Na sudnji dan bit ćemo pitani za sebe. Drugo dobročinstvo jeste prema našoj porodici. Trebamo da budemo dobri prema našim porodicama. I na 3. mjestu trebamo da budemo dobročinitelji za našu zajednicu. Trebamo da se brinemo o našoj zajednici. Draga braćo, svi naši odbornici koji su večeras ovdje, oni će biti odgovorni pred Allahom Đelešanu za njihova djela. Međutim, i vi ćete biti odgovorni. Svaki onaj koji je mogao da doprinese za našu zajednicu, za svoju zajednicu, a nije to učinio, bit će pitan pred Allahom Đelešanu. Stoga, svi smo ovdje jednaki i svi zajednički treba da pomognemo našu zajednicu. Često puta možemo da vidimo na internetu kako naša omladina, naši Bošnjaci, ljudi brinu se o stanju muslimana u Turskoj, brinu se o Erdoganu, kažu donio je takvu i takvu odluku. Međutim, to nije naše. Mi trebamo da se brinemo o našoj zajednici prvenstveno. Ovo je najvažnije, ovo je nama najbitnije. Naša zajednica je na prvom mjestu. Kaže jedan islamski učenjak, onaj koji je pomogao dosta, odnosno mnogo svoju zajednicu, a mogao je da pomogne još više, kaže on je pomogao samo malo. Dakle, onaj koji je pomogao dosta, a mogao je više od toga, on je pomogao malo. Dakle, trebamo da se borimo za svoju zajednicu i trebamo da budemo, inšallah, jedinstveni. Treba da volimo jedni druge, trebamo da poštujemo jedni druge, trebamo da se uvažavamo u ime Gospodara Svevišnjeg, Allaha Đelešanu. Molim Allaha Đelešanu da sve vas, inšallah, nagradi, prije nego što proučimo Bogov da dobro, želim svi vas da obavijesti da će se inšallah centar uskoro otvoriti, a trenutno svaki od vas koji hoće da organizuje akiku, svaki od vas koji hoće da ima vjenčanje, može to da imamo u našem novom centru. Molim Allah Đelešanu da sve vas blagoslovi, da inšallah
se i dalje okupljamo ovakvim okolnostima. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata fi ad-dunya wal-akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah fi dinina wa dunyana wa ahlina wa amwalina wa awladina wa dhurriyyatina ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha.